Srpski predsjednik Aleksandar Vučić sinoć je iz Istanbula, gdje je u zvaničnoj posjeti odgovorio na današnje izjave Bakira Izetbegovića, predsjednika SDA. Izetbegović je u Goraždu kazao da od Vučića ne trebaju vakcine, već da prestane pružati utočište ratnim zločincima i da se prestane sa hapšenjem BiH građana. Na to je Vučić odgovorio: mislim da su vakcine potpuno fair. Mislim da je jedan spašen život u Sarajevu i više nego dovoljan da mi pošaljemo vakcine. Ja apelujem na naše tužilaštvo da stupe u kontakt sa bosansko-hercegovačkim tužilaštvom i da se tu ostvari saradnja, da ljudi mogu da znaju protiv koga neka zemlja nešto ima. Da se dogovorimo koje slučajeve može da preuzme domicilna zemlja. Da ne radimo sve ovo jedni drugima. Ja sam potpuno spreman na to. Ja mislim da je naš dogovor sa Bošnjacima od istorijskog značaja. Dogovor sa Bošnjacima nam je prijeko potreban, navodi Vučić. Mi želimo dobre odnose sa BiH, ali nemojte nam zamjerati što najviše volimo Republiku Srpsku, kao što mi vama ne zamjeramo što volite Sjenicu i Novi Pazar. Ja sam za politiku budućnosti, rekao je Vučić. Vučić je ocijenio da je za dobre odnose potreban i efikasan dijalog. Mi Srbi moramo da razumijemo bol Bošnjaka, ali oni moraju da pokušaju da razumiju nas, dodao je Aleksandar Vučić.